Pozdrav svima, u ovom videu ćemo raditi zadatke iz oblasti tačka, prava i ravan. Da se podsjetimo kako se obeležava tačka, dakle, grafički obeležavamo velikim latiničnim slovom, dakle, tačka A. Kako bi obeležili pravu? Dakle, prave obeležavamo malim latiničnim slovima, recimo, tačka A. A kako obeležavamo ravan? Pa ravan uglavnom crtamo kao paralelogram i obeležavamo ga grčkim slovima alfa, beta, gamma, pi, kako god. Dakle, tačka, prava i ravan. Da bismo odredili pravu, potrebne su nam najmanje dve tačke. Dakle, jedna prava je određena sa najmanje dve tačke. Dakle, imamo ovdje pravu koja je određena tačkama A i B. Ajmo da vidimo u kakvom međusobnom položaju mogu da budu tačke i prava. Recimo, nacrtamo jednu pravu B i stavimo tačke. Ovdje imamo da tačke A, B i C pripadaju ravni B, dakle A pripada pravoj B, tačka B pripada pravoj B, tačka C također pripada pravoj B, dok tačka D ne pripada pravoj B, tačka E također ne pripada i tačka F ne pripada pravoj B. Kada pogledamo ove tačke, vidimo da A i B i C tačke pripadaju, dakle, istoj ovoj pravoj B. Za tačke A, B i C kažemo da su kolinearne tačke, dakle, tačke koje pripadaju jednoj pravoj, kažemo da su kolinearne. A za neke tačke kažemo da su nekolinearne ako ne postoji prava koja ih sve zadrži. Dakle, to su tačke D, E i F. Pa, ajmo da uzmemo jedan primjer. Recimo, uzmemo tačke. Ajmo ovako. A, B, C, D, E i F. Prvi primjer, ukoliko su ove tačke kolinearne, koliko bi one prave sadržile? Pa, s obzirom da su kolinearne, znači da pripadaju samo jednoj pravoj. Dakle, sve pripadaju jednoj pravoj, pa su dakle one kolinearne i dakle, imamo samo jednu pravu. Dakle, najmanje mogu da naprave samo jednu pravu ukoliko su one kolinearne. A ukoliko su nekolinearne, dakle, ne pripadaju jednoj pravoj, onda bi imali naravno više ovih pravih. Pa, ajmo da vidimo. Recimo, mogli bi kroz tačke A i B da povučemo jednu pravu, pa bi imali pravu A, B. Zatim možemo kroz tačku A i C, ajmo ovako sve da ih ispišemo, pa možemo AF, pa bi mogli AE i naravno mogli bi i AD. I sad kad smo sve ispisali sa tačkom A, onda se prebacujemo na tačku B. Pa imamo BC, pa imamo BF, pa imamo pravu BE i imamo pravu BD. Sa tačkom A smo već prošli, tako da BA i AB nam je jedna te ista prava, tako da to dva put ne zapisujemo. Sad se prebacujemo na tačku C, pa imamo CF, pa bi imali pravu CE, pa bi imali pravu CD. To je sve sa tačkom C, sad idemo sa F, dakle bit će FE i prava FD i na kraju imamo prava DE. Dakle, koliko ovdje imamo? 5 i 4, 9 i 6, ukupno 15 pravih. Dakle, moramo praviti razliku da li su tačke kolinearne i nekolinearne. Dakle, ukoliko su kolinearne, pripadaju jednoj pravoj, ukoliko su nekolinearne, dakle, nisu na jednoj pravoj, nego možemo da imamo više njih. Šta određuje ravan? Ravan određuju tri nekolinearne tačke. Dakle, ukoliko su kolinearne, to bi bila prava, a ukoliko imamo tri nekolinearne tačke,
onda dakle možemo da odredimo jednu ravan. Zatim može ravan da odredi prava i neka tačka van te prave. Mi znamo da pravo određuje najmanje dve tačke, tako da imamo prava i jedna tačka, dobijemo takođe ravan. Zatim ravan mogu da odrede i dve prave koje se seku, a isto tako ravan mogu da odrede i dve paralelne prave. Dakle, kako možemo da odredimo ravan? S pomoć tri nekolinearne tačke, uz pomoć prave i tačke van je, uz pomoć dve prave koje se seku i dve paralelne prave. Sad postoje i formule kako određujemo broj pravih i broj ravnih koji se dobiju od određenih tačaka. Dakle, kako dobijemo broj pravih? N nam je broj tačaka, dakle n puta n minus 1 pa kroz 2. Dakle, ovo je formula da odredite koliko prave se određuju uz pomoć određenog broja tačaka. Dakle, p određuje broj pravih, a ovo n je broj tačaka. A kako možemo da odredimo broj ravnih uz pomoć određenog broja tačaka? To je n puta n minus 1, imamo n puta n minus 2 i sve to kroz 6. Dakle, i ovde n predstavlja broj tačaka, a ovo r je broj ravni. A kako možete da odredite koliko pravih čine ravan? Koristite dakle istu ovu formulu kao što smo koristili dakle sa brojem tačaka za prave. Dakle, ovom formulom možete i da odredite koliko pravih određuje ravni. Idemo na konkretne primere. Ajmo na prvi zadatak. Date su tačke A, B, C, D i E. Koliko je najmanji, a koliko najveći broj pravih koje mogu biti određene ovim tačkama? Dakle, pod A imamo koliki je to najmanji broj. Pa najmanji broj će biti dakle jedna prava i to pod uslovom dakle da su sve ove tačke kolinearne. Dakle, u tom slučaju bi imali jednu pravu, dakle, naš odgovor najmanje može jedna. Koliko najviše može? E sad možemo koristiti ovu formulu, P je jednako n puta n minus 1 pa kroz 2. Dakle, najviše može biti određeno, P će biti jednako, dakle imamo koliko tačaka, ukupno ih imamo 5, pa umjesto n pišemo 5 tački, minus 5 minus 1 pa kroz 2. Pa će broj pravih biti jednako 5 puta 4 kroz 2, 2 i 4 mogu da skratim, gore ostaje 2, što znači da će broj pravih biti jednak 5 puta 2, što je 10. Dakle, najmanje 1, a najviše 10. Naravno, mogli ste da ih i zapisujete, u ovom zadatku se to ne traži, pa onda mogu da koristim ovu formulu. Dakle, lakše mi je preko formule kada se samo traži broj, a ne i da se nabroje. Dakle, možemo koristiti samo ovu formulu. Idemo na drugi zadatak. Koliko najviše pravih, a koliko najviše ravnih može biti određeno pomoću 9 tačaka? Dakle, što se tiče pravih, sad smo koristili formulu n puta n minus 1 pa kroz 2. Pošto se traži od 9 tačaka, broj pravih će biti 9 puta 9 minus 1 pa kroz 2. Pa će broj pravih biti 9 puta 8 kroz 2, 2 i 8 se skrati, gore ostane 4, dole je 1, 9 puta 4 je 36. Dakle, odgovor je 36 pravih. A što se tiče ravnih, koristimo ovu drugu formulu, r je jednako n puta n minus 1 puta n minus 2 pa kroz 6. Dakle, koliko imamo tačaka? Imamo 9, pa imamo 9 puta 9 minus 1 puta 9 minus 2 pa sve to kroz 6. Pa će r biti jednako 9 puta 8 puta 7 pa kroz 6. R će biti jednako. Mogu da skratim ovde
8 i 6 sa 2, ovdje će ostati 3, ovdje će ostati 4, mogu 3 i 9 sa 3, ovdje 1, gore ostane 3, pa mi je ostalo, dakle, 3 puta 4 je 12 i puta 7, pa će R biti jednako, 2 puta 7 je 14 i 70, to je 84. Dakle, imamo 84 ravni. Dakle, odgovor je P je 36 pravih i 84 ravni. Idemo na sljedeći treći zadatak. Sa koliko tačaka može biti određeno najviše 10 ravni? Dakle, mi smo rekli da je formula što se tiče ravni uz pomoć tačaka n puta n minus 1 puta n minus 2 pa kroz 6. Nama je sad dat broj ravni 10, pa ćemo pisati da je 10 jednako n puta n minus 1 puta n minus 2 pa kroz 6. I sad ovo n puta n minus 1 puta n minus 2 će biti u stvari jednako 10 puta 6, odnosno n puta n minus 1 puta n minus 2 je jednako 60. Kako ćemo naći n? Pa tako što ćemo 60 da rastavimo na proste činioce. Krećemo sa prvim prostim brojem, to je 2. Ovdje imamo 30, opet možemo 2, bit će 15, sad može 3, to će biti 5 i na kraju 5, što je 1. Dakle, mi treba da pronađemo, s obzirom da rastavljamo na činioce, 3 činioca koje su, dakle, susedi, od kojih je n najveći broj. Dakle, s obzirom da je 2 puta 2 4, ja imam, dakle, u stvari 5 puta 4 puta 3, dakle, 3 broja koje su 1 do 2, tako da je meni n u stvari jednako 5. Dakle, sa 5 tački dobijamo 10 ravni. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Idemo na četvrti. Koliko ravni najviše mogu odrediti 10 paralelnih pravih? Dakle, koristim onu formulu kao kod pravih kada tražim uz pomoć tačaka. Dakle, L će tada biti jednako. Dakle, koristim onu formulu n puta n minus 1 kroz 2. Dakle, da vidimo, to će biti 10 puta 10 minus 1 pa kroz 2, pa će R biti jednako 10 puta 9 kroz 2, R će biti jednako 90 kroz 2, dakle u pitanju je 45 ravni. Dakle, kada tražimo broj ravnih uz pomoć pravih, onda koristimo ovu formulu. Idemo na peti zadatak. Koliko nekolinearnih tačaka određuje 21 pravu? Dakle, ponovo koristimo istu formulu, dakle, prave uz pomoć tačaka n puta n minus 1 pa kroz 2. Pa ću ja imati, s obzirom da imam 21 pravu, a n mi je nepoznato, 21 je jednako n puta n minus 1 kroz 2 i odavde imamo da je n puta n minus 1 jednako 2 puta 21, n puta n minus 1 je jednako 42. Moramo da rastavimo, dakle, na proste činioce. Ovo je 21, pa ćemo imati sa 3, to je 7, pa sa 7 to je 1. Mi treba da nađemo, dakle, dva činioca koji su jedan pored drugog, dakle, jedan je za jedan veći. 2 puta 3 je 6, tako da 42 mogu da napišem kao 7 puta 6. N mi je veći broj, tako da mi je n jednako 7. Dakle, sa 7 nekolinearnih tačaka može da se odredi najviše 21 prava. Dakle, naš odgovor je 7. I imamo šesti zadatak. 4 prave A, B, C i D, od kojih ne postoje 3 koje su u istoj ravni, seku se u tački A. Koliko je najviše ravni određeno tim pravima? Dakle, ovdje možemo da koristimo formulu istu kao i ovo malo pre što smo koristili, samo što ću sad zapisati R je jednako. Dakle, imamo 1, 2, 3, 4 prave
puta 4 minus 1 pa kroz 2. R će biti jednako 4 puta 3 pa kroz 2. R će biti jednako 12 kroz 2. R će biti jednako, dakle imamo ukupno 6 takvih ravnih. Ako hoćete da ih zapišete, recimo to će biti alfa, pa dakle imamo dve prave da bi odredili jednu ravnu. To smo na početku rekli, dakle treba nam dve prave koje se seku. Pa bi imali alfa, neka ovo bude alfa 1, ovo će biti alfa 2, dakle AC, pa alfa 3, to bi bilo AD. Alfa 4 bi bila BC, alfa 5 bi bila BD i alfa 6 na kraju mi ostaje CD. Dakle, to su sve te ravni, samo što smo ih sad i ispisali. Vidite da ih ima ukupno 6. To je sve za ovaj video. Pozdrav!